أفضل الصلاة وتم تسليم على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم وسلم تسليما كثيرا. زاهر قبل الله جل شأنه دنس مسلوات السلام نبسني الله وحسنيك محمد صلى الله عليه وسلم. كاد أزيشني الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وفيكو ذريته bojite se Allah i Allahovih istinskog bogobojaznosti, nemojte umirati osim kao pravi muslimani. Allah subhanahu wa ta'ala molimo da nas učini od onih koji ga se boje istinskog bogobojaznosti i od onih koji će umrijeti samo kao pravi muslimani. Drago braćo, večeras nastavljamo sa našim tumačenjem sure Al-Kahf, tačnije sa 13. predavanjem iz ciklusa predavanja u kojima se družimo i tumačimo suru Al-Kahf. U prošlom predavanju smo govorili i bilo je riječi o nekim od prizora sudnjeg dana o kojima govori ova kuranska sura. Jedan od tih prizora kojeg nam je spomenula ova sura jeste davanje knjige. A to je kada Allah subhanahu wa ta'ala kaže: وَوُضِعَ الْكِتَابُ فَتَرَ الْمُجْرِمِينَ مُشْفِقِينَ مِمَّا فِيهِ. I knjiga će biti postavljena. I vidjet ćeš griješnike kako su preplašeni. Vidjet ćeš griješnike, nevjernike, griješnike, kako su u tom trenutku, kada im njihova knjiga bude davana, kako su u velikom strahu. I kako će govoriti: teško nama, ova knjiga nije izostavila niti mali, niti veliki grijeh. I vidjeli smo kako su islamski učenjaci iz ovog ajeta razumili i vidjeli i govorili o opasnosti malih grijeha. Jer Allah subhanahu wa ta'ala u ovom kuranskom ajetu je spomenuo da griješnici, kada vide svoju knjigu, a rekli smo da će nekome na sudnjem danu biti knjiga data u desnu ruku, nekome će biti data u lijevu ruku, a nekome će biti data iza leđa. Onima koji su se bojali Allah subhanahu wa ta'ala na dunjaluku, jedan od znakova njihovog spasa jeste da će im knjiga na sudnjem danu biti data u desnu ruku. Griješnicima, nevjernicima će knjiga biti data u lijevu ruku. Ili kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala u drugom kuranskom ajetu, da će biti data iza njihovih leđa. Ovdje su islamski učenjaci govorili kako da se napravi spoj između ova dva kuranska ajeta. U jednom se kaže da će im biti data u lijevu ruku, u drugom kaže da će biti data iza njihovih leđa. Pa jedan broj islamski učenjaka kaže i spomenuo je da će Allah subhanahu wa ta'ala stvoriti i dati da njihova lijeva ruka bude na njihovim leđima. Međutim, jedan drugi broj islamskih učenjaka, i Allah najbolje zna, kao da je to mišljenje ispravnije, jeste da kažu da će dobiti knjigu u lijevu ruku, međutim da će dobiti sa leđa. Znači, negdje u ovom položaju. Znači, kao znak njihove nesreće. I znak lošeg onoga što ih čeka. Međutim, ono što su spomenuli ovi griješnici, koji su dobili knjigu u lijevu ruku i za svoja leđa, jeste da prvo što su vidjeli, da kažu: ova knjiga nije ostavila ni mali ni velike grijehe. Znači, prvo su vidjeli male grijehe. Prvo su vidjeli male svoje grijehe. I onda kada su vidjeli te male grijehe koji su spomenuti, rekli su: teško nam. Ako su na male grijehe spomenuti, pa šta je tek onda sa velikim grijehima? I zato, drago braći, u sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam nalazimo više hadisa o kojima se govori o opasnosti malih grijeha. I spomenuli smo u prošlom predavanju, također vam u predaju, kada se poslanik sallallahu alaihi wasallam vraćao iz jedne od bitaka. I kada je rekao ashabima da mu sakupe grančice, da mu sakupe male i sitne grančice, ne da sijeku drveće, nego da sakupe male grančice. I kada su sakupili, i kada su ih stavili na jedno mjesto, zapalili su ih. I ta vatra buknula. I od toga se stvorila velika vatra. Poslanik sallallahu alaihi wasallam, zbog čega je to učinio? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je učinio to da ljudima pokaže opasnost malih grijeha. I kako ti mali grijes, koje čovjek u većini slučaja zanemari ili smatra, hajde, kako mogu da čovjeka upropasti. I zato, draga braću, čovjek mora da vodi računa o malim grijesima. I da se boji malih grijeha. Jer ponekad šeitan iz svog iskustva koji zavodi ljude toliko godina, neće doći i namesti čovjeka na veliki grijeh. Da dođe čovjek u muslimanu, mu'minu, koji se boji Allah subhanahu wa ta'ala, i da ga navede na širk. Da čini Allah subhanahu wa ta'ala širk.
Znači ga, na primjer, na neke stvari koje vode ga ka širku. Ili, na primjer, da će ga navesti da ide, da čini zinalog. Idi na ta mjesta gdje će ti biti olakšan taj grih. Ali će mu prići da počne da radi neke manje stvari, manje stvari, manje stvari, koje će ga opet dovesti do te stvari. I zato sada sljedeći kur'anski ajet koji ovdje imam, odnosno sljedeća kur'anska cjelina, a to je 50. do 53. odnosno 4. kur'anskog ajeta, Allah subhanahu wa ta'ala nam govori o tom poznatom kazivanju, koji spominje na više mjesta u Kur'anu. A to je kazivanje o Adamu, alaihi salam, iblisu, la'anetullahi alaihi. Odnosno u tom događaju, kada je Allah subhanahu wa ta'ala naredio melekima da učine seđdu Adamu. Pa Allah subhanahu wa ta'ala ovdje kaže, وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ. I kada mi rekao smo melekima, poklonite se Adamu, فَسَجَدُوا, i oni su svi učinili seđdu, إِلَّا إِبْلِيسَ, osim Iblisa. كَانَ مِنَ الْجِنِ, on je bio od džinova. فَفَسَقَ عَنْ أَمْلِ رَبِّهِ, i sad ti mi učinio grijeh. Sad ti mi izašao iz pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Fafasaqa an amri rabbih. Afatattakhidunahu wa dhurriyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu. Pa zar njega i njegovo potomstvo, Iblisa i druge šeitane, da uzimate za zaštitnike mimo mene? Allah subhanahu wa ta'ala punila je to ovdje. Allah dželešanu kaže da ima ljudi koji šeitane uzmaju za zaštitnike. I da ima muslimana koji šeitan uzma iz zaštitnike. Afatattakhidunahu wa dhurriyatahu awliya'a min duni, zar uzimate njega i njegovo potomstvo za zaštitnike mimo mene? Wa hum lakum adu, oni su vam neprijatelji. Bi'sa lidh-dhalimina badala. Kako je to loša zamjena nevjernicima? Kako je loša zamjena nevjernicima da učine šta? Da zamjenu, pa da uzmu šeitana za zaštitnika umjesto Allaha subhanahu wa ta'ala. Jesi li čuli nekada da neko kaže moj zaštitnik je šeitan mimo Allaha subhanahu wa ta'ala? Niste čuli. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala nam kaže da ima ljudi među muslimanima koji uzimaju šeitane za zaštitnike. E sada ćemo vidjeti kako. Kako to biva da ljudi uzmu šeitane za zaštitnike mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Međutim, Allah dželešanu dalje u ajetima nastavlja da govori o slabosti šeitana. Allah subhanahu wa ta'ala kaže ma ashhadtuhum khalaqa as-samawati wal-ard. Ja te šeitane nisam uzeo, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, za svjedoke kada sam stvarao nebesa i zemlju. Znači, nisu oni bitni. Ja nisam uzeo ne da su mi pomogli prilikom stvaranja nebesa i zemlje, nego nisam mi uzeo da budu svjedoci tome. Wala khalaqa anfusih, niti kada sam njih stvarao. Wa ma kuntum muttakhidan mudillina aduda. A niti sam uzimao griješnike za pomagač. Allah subhanahu wa ta'ala na takav način hoće da nam kaže kako su oni bezvrijedni. I ne samo tada, nego isto tako i na sudnjem danu. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala وَيَوْمَ يَقُولُ نَادُوا شُرَكَائِيَ الَّذِينَ زَعَمْتُمْ. A na sudnjem danu, kada on, to jest Allah subhanahu wa ta'ala, kaže zovnite te zaštitnike koji ste uzmali mimo Allah subhanahu wa ta'ala فَدَعَوْهُمْ, pa će oni zovniti. فَلَمْ يَسْتَجِيبُ لَهُمْ, ali im se oni neće odazvati. وَجَعَلْنَا بَيْنَهُمْ مَوْبِقًا, mi ćemo dati da oni dožive propast. Da nam Allah subhanahu wa ta'ala ponovno se vraća i govori o jednom od prizora sudnjeg dana. A taj prizor je da ljudi koji će biti bačeni u džahannam, ne samo da će biti kažnjavani tako što će biti kažnjavani u samom džahannamu, nego ti ljudi će isto tako biti kažnjavani tako što će očekivati tu patnju. A znate kako čovjek kada očekiva i kada čeka nešto što ne voli, i to samo očekanje mu nije drago, i samo to očekanje je patnja, i samo to očekanje može da bude više patnja nego sama ta patnja. I zato pogledajte čovjek u svakodnevnom životu, kada za nekoliko dana će se desiti nešto što ne voli, i samo jedno čeka da to što prije prođe, zato što je samo očekanje toga patnja. Čovjek, na primjer, kad ode doktoru, ode zubaru, i samo one minute čekanja mu je možda gore od samog vađenja zuba ili tog bola koji će mu se tu prouzrokovati. Allah subhanahu wa ta'ala će na takav način kažnjavati nevjernike. Kaže ovdje, وَرَأَ الْمُجْرِمُونَ النَّارَ فَظَنُّوا أَنَّهُمْ مُوَاقِعُوهَا. I kaže, griješnici će vidjeti džahannam na sudnjem danu. Vidjet će ga prije nego što budu njega bačeni. I znaće da će do njega doći. وَلَمْ يَجِدُوا عَنْهَا مَصْرِفًا. A neće nikako moći da izbjegnu upadanje u taj džahannam.
Vidjet ćemo kasnije, spomenut ćemo hadis, kako poslanik sallallahu alaihi wa sallam nas obavijestio da će nevjernik vidjeti vatru 40 godina prije nego što će do nje doći. 40 godina prije nego što će šta? Prije nego što će do nje doći. Dobro. Da se vratimo sada na ovo ukazivanje o Adamu i Iblisu na'anetullahi alaihi. Treba vreću prije svega ova seđda koju Allah subhanahu wa ta'ala naredio melekima da učinu Adamu. To nije bila seđda ibadeta. Kao što mi muslimani činimo seđdu Allahu subhanahu wa ta'ala. To je bila seđda, seđda počasta. Zato što je Allah jalla šanu stvorio je Adama, stvorio ga u najljepšem obliku, najboljem obliku, naredio je onima mimo Adama alaihi salam da mu učine seđdu, da mu se poklone iz počasti prema njima. I to su učinili svi, osim koga, osim Iblisa. Pogledajte, ovdje u kuranskom ajetu, kao i u drugim kuranskim ajetima, Allah jalla šanu kaže, i kada rekao smo melekima učinite seđdu Adamu, pa učiniše svi osim Iblisa. Iz ovog jedan broj uleme je shvatio da je sam Iblis bio melek. I tako se prenosi od jednog broja Salafa da kažu Iblis je bio melek. Bio melek koji je šta? Koji je učinio grijeh prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Pa ako im kažeš dobro šta je dokaz tome? Kažu dokaz tome je da Allah Jelšanu kaže i kada rekao smo melekima učinite seđdu Adamu učiniše svi osim Iblisa. Ovaj izuzetak osim Iblisa može se razumjeti da je Iblis bio jedan od njih. Naprimjer, kada kažemo, došli su svi učenici, osim tog i toga, i spomeneš mu ime. Znači, odmah možeš shvatiti da taj učenik da on iz te grupe. Međutim, mišljenje koje je ispravno, na koje upućuje jasno ovaj kuranski ajet, a to je da je Iblis bio džin, od samog početka. Jer ovdje Allah subhanahu wa ta'ala kaže, kana min al džin, on je bio od džinova, on je bio od džina. Međutim, bio je tu zajedno sa melekima, kao što su možda bili još neki drugi džini, i nije tio da učini seđdu Adamu alaihi salam. I zato kaže Hasan al-Basri, kao što je to spomenuo Ibn Kesir u svom tefsiru, sa sahih senadom, sa sahih senadom ga spomenuo Ibn Jarir al-Tabari, kaže Hasan al-Basri, kaže ma kana iblis min al-malaiketa tarfata in. Kaže, iblis nije bio melek, nikoliko je tarfata joka. Nego je kaže, on aslul džin, on je osnova svih džina, svih šeitana. Znači, kao da kažem, on je otac svih džinova i svih šeitana. Dobro. Sada ovdje, draga braću, ovo kazivanje nije malo. Ovo kazivanje, onome ko razmisle ovo kazivanje, vidjet će da je to veliko kazivanje. I ovdje sada imamo onu četvrtu fitnu, četvrto iskušenje, za koje smo na početku sure Al-Kahf rekli da sura Al-Kahf nam govori o 6 iskušenja. Jer vidjeli ste one hadise u kojima se govori o vrijednosti sure Al-Kahf. Pa se kaže, na primjer, ko prouči suru, ko svakog petka prouči suru Al-Kahf, da će mu ona do sljedeće džume biti nur. Pa se kaže, ko nauči 10 ajeta s početka sure Al-Kahf, da će ga ona sačuvati od fitne deđala. Dobro, zbog čega će ga sačuvati? Kakve veze sura Al-Kahf ima sa nurom? Kakve veze ima sa zaštitom od deđala? Pa je tako jedan broj ulema je razmišljao o tome i rekao, znači pazite, razmišljao je, i rekao je, u suri Al-Kahf su spomenute osnove za svaku vrstu iskušenja. Pa su rekli, u suri Al-Kahf se spominje 6 iskušenja oko koji se vrti sve druga iskušenja na dunjalku. Koje su iskušenja? Iskušenje sile. Primjer onih mladića. Kada je neko na njima sprovedio silu i nije im dao da obožavaju Allaha subhanahu wa ta'ala, međutim oni su se tome oduprili. Znači, iskušenje sile. Drugo, iskušenje ugleda. Treće, iskušenje imetka. Četvrto, iskušenje potomstva. Četvrto, iskušenje potomstva. Još će nam doći dva, a to je kazivanje Musu i Hidru, to je iskušenje ilma. Jer je Musa tada rekao, ja sam najučeniji, pa ga Allah Jelšanu iskušao. I šesto, iskušenje vlasti. Jer ljudi kada dođu u vlast, kada dođe vlast u njihove ruke, radi da Allah Jelšanu sačuva šta. Međutim, Allah Jelšanu i navodi prima čovjeka koji vladu istokom i zapadom, ali koji se boji Allah subhanahu wa ta'ala. Međutim, ovdje se, ovo iskušenje ima veze sa, ovo kazivanje ima veze sa iskušenjem porijekla. Kako se iskušenje porijekla? Se iskušenje porijekla. Vidjet ćemo kako. Draga braćo, zbog čega je ovdje Iblis učinio grijeh? Kaže se, u nekim predanjima, mada sva su to predanja koja nisu autentična, i na to ukazuje Ibn Kesir, kaže se da je Iblis bio jedan od najpokornijih džina. I čak da je imao određene zadaće prije stvaranja Adama, da ima određene zadaće, da je bio jedan od najučenijih, međutim sve sto predaje u kojima ima govora, kao što je rekao Hafiz,
Ibn Kesir, rahmetullahi alej. U svakom slučaju, šta je to, šta je to bila stvar koja je učinila da Iblis učini ovaj grijeh? To je bio jedan od najvećih grijeha. Jedan od najvećih problema danas i u ummetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Draga braćo, to je oholost. Kibur, odnosno oholost, je natjerala Iblisa da učini ovaj grijeh. I zato ovo kazivanje nije kazivanje. Allah Đelešanu ga spominje na koliko mjesta u Kur'anu. Na samom početku, prvi nekoliko stranica naćete govor o Iblisu. I ako se spomene na toliko mjesta u Kur'anu, znači da je to kazivanje bitno. I da trebamo o njemu da razmislimo. I ovdje vidimo. Učinio je taj grijeh oholosti. Kako učinio grijeh oholosti? Pohvalio se sa svojim porijeklom. I rekao je šta? Koristi analogiju. Rekao je, njega si, Adama, stvorio se od zemlje. A mene se stvorio od čega? Od vatre. Vatra je bolja od zemlje. Znači to je bila njegova analogija. Da je vatra bolja od zemlje. I zbog čega ja da učinim seđdu nekome koga ste otvorio, koga je stvorio zemlje? Stvorio si ga od tina, stvorio se ga od zemlje, stvorio se ga od vatre. Međutim, mene se stvorio od čega? Mene se stvorio od vatre. I to je došlo u hadisu. Pa zabilježi ima muslimu da Aisha radijallahu ta'ala anha, da Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže, hulikatil melaiketu min nur. Da su meleki stvoreni od čega? Stvoreni su od nura. A da su džinni stvoreni min mariđi min nar. Od zbuktale vatre. A da je Adam stvoren mimma usif alakum, od onoga što vam je pojašnjeno. To jeste od zemlje. I rekao je, kao što nam je u drugim ajetima došlo. Ovdje nam nije došlo šta je. U ovom kuranskom kazivanju nam nije došlo šta je rekao. Nam se samo kaže fefesaka. Bio je džin, fefesaka i učinio je grijeh. Međutim, Allah Jelšanu na drugom mjestu nam kaže da je taj sami Iblis rekao Allahu subhanahu wa ta'ala, pogledajte. Razgovara sa Allahu subhanahu wa ta'ala. Rekao je šta? Ana khayru minhu. Ja sam bolji od njega. Khalaqtahu min tin wa khalaqtani min narin wa khalaqtu min tin. Kaže, mene si stvorio. Od vatre, a njega si stvorio od zemlje. Obraća se Allahu subhanahu wa ta'ala i kaže, ana khayru minhum, ja sam bolji od njega. U suri Al-Isra, Allah Jelšanu nam govori, kaže, da je rekao Allahu subhanahu wa ta'ala, kale, a ra'ajte hada ladhi kalumta alaija. Kaže, ovoga da si učinio boljim od mene, misleći na Adama alaihi salam. To je bila se njegova analogija. To je bila njegova oholost, draga braćo, koja ga je natjerala da učini ovaj grijeh. I da bude proklet sve do sudnjeg dana. I zato rekao sam ovdje, pogledajte, u ovom kuranskom ajetu, Allah Jelšanu je rekao samo da učinio grijeh. Međutim, kazivanju koje je spomenuto na drugom mjestu je rekao da je spomenuo to, ja sam bolji. U trećem kuranskom kazivanju je spomenuo Allah subhanahu wa ta'ala sljedeći detalj. Znači, to je mudrost Allah subhanahu wa ta'ala. Da nam kazivanje spomene na nekoliko mjesta i da svaki put se ukaže neki detalj koji nije bio ukazan prije. To je od nadnaravnosti Kur'ana. Jer to sve kada sakupimo, ta kazivanj vidjet ćemo da nam dolaze sa jednom cijelinom u kojoj nema kontradiktornosti. Za razhod oni koji govore o neispravnosti da Allah Jelešanu sačuva. Koji govore o neispravnosti Kur'ana. I kažu kako da je ovo knjiga od Allaha subhanahu wa ta'ala, kada na jednom mjestu se kaže da je Iblis rekao to, na drugom mjestu se kaže da je Iblis rekao to, na trećem mjestu se kaže da je rekao to i tako dalje. Znači to je imalo umnost. Međutim, dok je ova stvar u suštini od nadnaravnosti Kur'ana. Da nam Allah subhanahu wa ta'ala ta kazivanja spominje na različitim mjestima i svaki put se spominje neki detalj koji nije bio ukazan prije. I da to se čini jednu cjelinu u kojoj nema kontradiktornosti. Treba reći, s obzirom da smo spomenuli ovo kazivanje. I da smo vidjeli da taj grijeh kojeg je učinio, da je to bio oholost, moramo ovdje malo da zastanemo. Da reknemo koju ovom je grijehom. Ako pogledamo Kur'an i sunnet Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, vidjet ćemo da taj grijeh nije mali grijeh. Allah subhanahu wa ta'ala kaže sa'asrifu an ajati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighayri al-haq. Ja ću, Allah subhanahu wa ta'ala kaže, ja ću od svojih ajeta okrenuti one koji se na zemlji oholo ponašaju. Okrenut ću od svojih ajeta. To jeste, kaznit ću ih tako što neće vidjeti moj ajet. I onda neće biti upućeni na pravi put. Ali iz kojeg zabilježi ima muslim, od Abdullah ibn Mas'uda radijallahu ta'ala anhu, Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "La yadkhulu al-jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr."
u džennet neće ući onaj u čijem srcu bude koliko zrno oholosti. Koliko zrno kibura. Ako pogledate druge grijehe, vidjet ćete uvijek kako se spominje da će, ako ovi prevagnu ove, ako dobra djela prevagnu ovaj grijeh, da ovo može pobrisati ovo. Međutim, kada se govori o kiburu, Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže jednostavno i kratko. U džennet neće ući onaj u čijem srcu bude koliko? Bude zrna. Znači, zar ukaziva na nešto najmanje što postoji. Najmanja količina koja može da postoji, koja da se nađe u čovjekovom srcu ove osobine od oholosti, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da neće ući u džennet. I zato islamski učenjaci kažu. Ovaj govor, dobro zapamtite. I večeras vi izađete s ovog dersa samo sa ovom fajdom, s ovom koristi, inša Allah da ste naučili puno. Islamski učenjaci kažu, i zato ćeš vidjeti. I kažu, to je velika bolest od koje je malo ko, i od uleme, i od pobožnjaka, da se izliječi. To je bolest, oholost, od koje je malo ko, pazite, malo ko, ne od običnog svijeta, nego i od uleme, i od pobožnjaka el ubade da se izliječe. Pa šta je tek onda tako da kažemo sa, što se kaže, s običnim ljudima. I zato malo da vidimo zbog čega je taj grijeh toliko velik. Da poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže da neće u džennet ući onaj u čijem srcu bude koliko? Zrno. Što je taj grijeh prepreka? Što je on hijab? Što je on zaštita od ulaska u džennet? Draga braće, zato što ako vidimo, vidjet ćemo da čovjek koji ima tu bolest u svom srcu, da ga ta bolest priča od hiljadu drugih dobrih stvari i da ta bolest prouzrokuje hiljadu drugih bolesti. Pa će zato vidjeti čovjeka u čijem srcu ima oholosti. Da on ne može da se okiti ahlakom vjernika, lijepim osobinama vjernika. Da ne može, na primjer, da želi svom bratu ono što želi sebe. Ta čovjek vidi samo sebe. Kaže ja, ene. I zato ako pogledate u Kur'anu, koji su to ljudi koji spominju ja, moje, meni, vidjet ćete da su to najveći nevjernici, najveći, da kažemo, ljudi koji su propali na dunjalu i na hetu u čitavoj historiji čovječanstva. Iblis je rekao, ene, Faraon je rekao, tahti, ispod mene, moje, Karun je rekao, indi, kod mene, i tako dalje. Znači sve ti najgori ljudi pripisuju sebi. Vidjet ćeš kako su koristili izraze u kojima su pripisivali sebe. Međutim, dok Sulejman, kada mu je došla vlast Belkise, šta je rekao? Na prvi pogled, kad je to vidio, šta je rekao? Hada min fadli rabbi. Ovo je blagodat mog gospodara. Li je bluvani a ashkur am akfur. Da me iskušao, ću li biti zahvalan ili ću biti nezahvalan. Znači, tako mu'min razmišlja. I zato čovjek u čijem srcu ima oholosti, draga braću, ne može želiti svom bratu ono što želi sebi. Kao što je to došlo u hadisu. Niti taj čovjek može biti ponizan. Niti taj čovjek može da se izliječi od zavisti. Ljudi koji su oholi, uvijek zavide. Znači, vidjet ćeš ga da uvijek može da bude da se druži sa ljudima koji su na neki način ispod njega. Ispod njega ili u dunjalku, ili ispod njega u ilmu i tako dalje. Znači, ne može, kao što je to osobina pravi vjernika, da se druži s onim koji su učeni od njega. Da se koristi od njih. Jer subhana, pogledajte. Osobine uleme. La ilaha illallah. Ulema. Znači, naćete ih kako kada u njihovom sjelu, u njihovom prisustvu, neko ko nije poznat kao alim, neko ko je možda mlad, ali čovjek traži nauku. Kada spomene neku stvar, kada spomene neku korist, kaže neka, te dovrši to što si htio reći. Te to reci, završi. Pa ko vidi korist, pa kaže, dobro, gdje si to pročito? Gdje mi još reci što znaš o tome? Znači, uzima znanje od njega. Subhanallah. I zato, subhanallah, koliko sam puta bio prisutan kod šeha, rahmatullahi alejhi, da mu dođu ljudi, da mu dođu studenti, možda koji imaju pola manje godina nego što je šeha, rahmatullahi alejhi, proveo u svom životu samo tražeći hadijsku nauku. Šeha, rahmatullahi alejhi, Abdul Qadir Arnaut, je preko pola stoljeća proveo kao muhaddis. Međutim, dolazi su ljudi koji su možda imali 18-20 godina, pa kažu šeha, zar nije taj učenjak rekao tako i tako? I našao sam govor tog i tog učenjaka. Pa kaže, daj da vidim. Donesi mi knjigu. Na kojoj stranici? Pa mu otvori. Pa je to znalo biti uzrok da še i promijeni svoje mišljenje koje imao pogotovo oko ocjena za neke hadise.
pa je na primjer nekad smatrao da je neki hadis vjerodostojan. Međutim, došao mu je neki od studenata i rekao, še našao sam govor od tog i tog učenjaka, od tog i tog, še promijeni mišljenje i kaže, sad smatra da je taj hadis slab. Ili je smatrao da je neki hadis slab, pa je mi onako došao s nekim govorom, pa je počeo smatrati da je taj hadis vjerodostojan. I zato kažu, zato je selef govorio, da čovjek neće biti pravi alim sve dok ne bude učio od onoga koji učeni od njega, od onoga koji isto ne deređe kao on i od onoga koji ima malo manje znanja od njega. Znači onaj koji ima manje znanja nego ti, može nekad i sigurno, ne nekad, nego sigurno da ima informacija koje ti nemaš. I to ne treba da te spriječi da se koristiš od njegovog znanja. Čovjek koji je ohol, draga braćo, ne može da prašta. Jer smo rekli da on uvijek gleda samo sebe. Ne može da prima savjet. Čovjek koji je ohol ne može da prima savjet. Jel će on primiti? Može da primi savjet, međutim ono vanjski. Ti mu rekli što kaže, dobro, Allah, da te Allah nagradi. I kasnije ode i ponovno postupi posao. Subhana, gdje smo mi sa jedne prilike? Jedne prilike sam došao jednoj grupi mladića. Htio sam im ukažem na neispravnost jednog njihovog postupka. I da taj postupak nije od sunnata Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Iako sam smatrao i sigurno su oni smatrali da to rade zato što su mislili da je to od sunnata poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, ja sam znao da ono što sam ja imao kod sebe od iluma, da to nije od sunnata poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Činili su jednu stvar. Znači, dan za danom, dan za danom, dan za danom činili su tu stvar. I došao sam im sa knjigom. Nisam htio da im ja kažem, da ne bude da im ja pametujem filozofina, nego sam i došao sa knjigom od jednog velikog šejha, Muhammeda bin Salih al-Thaymina, rahmatullahi alaihi, i otvorio sam i tu knjigu i pročitao. Gdje šejh govori da upravo to djelo koje su oni radili, da sa više aspekata nije u redu. S prvog aspekta, s drugog aspekta, s trećeg aspekta, tako dalje. Završio sam, rekao sam, ja ću vam samo prevesti, zatvorio sam knjigu, otišao sam. Mislio sam subhana da ti ljudi će prihvatiti taj govor. Međutim, poslije toga mi je došao jedan od braće koji je tu bio sa njima i rekao je kako je jedan tu od prisutni, koji sam baš čitao taj govor, koji je rekao, o dobro, taj govor je u redu, međutim, mi nemamo drugog izbora, nego moramo nastaviti onako. Subhanallah. Dobro, u redu je, dobro, taj govor u redu, što nam je pročitao, međutim, mi moramo nastaviti onako kako smo radili, nemamo drugog izbora. Laj, laj, laj. Čovjek da kaže, ja nemam drugog izbora. Ko si ti? Ko si ti da govoriš o Allahovoj vjeri? I da radiš nešto ima Allahove djelašanu u vjeri? Pa ne znaš, osnovne stvari kod sebe nemaš. I da tako odbijaš govor islamskih učenjaka, da se tako ponašaš prema tom govoru. Zar to nije vrhuna, draga brać, oholosti? I zato čovjek koji je u čijem srcu ima oholost, nećeš ga naći. Nećeš ga naći da će uspjeti u svom životu. I zato taj čovjek može kod sebe da dobije, da u njegovu glavu uđu informacije. Da mu uđu informacije. Međutim, rad po tom znanju, ne. Ili će možda biti kratko, ali neće dugo voditi. I zato Allah Dželešanu kada nam govori o poslanicima, o narodu koji se suprotstavili poslanicima, Allah Dželešanu kaže za taj narod, da je taj narod u svojim dušama znao da je to istina. Znači ti ljudi koji su bili oholi, do njih je došla im ta informacija. I vidjeli su istinu dosta informacije. Kada Allah Dželešanu suri Nemr kaže وَجَحَدُوا بِهَا I oni su to porekli. Porekli su te ajete sa kojima je došao Musa alaihi salam. Porekli su. Ali u njihovim dušama وَسْتَيْقَنَتْهَا أَنْفُسُهُمْ Ali u svojim dušama su imali jaki i ubjeđenje da je to tako. Ali su ga porekli kako? ظُلْمًا مُهُدُونَ Iz nepravde, iz neprijateljstva su porekli te ajete sa kojima je došao. I zato kada govore, فَقَلُوا نُؤْمِنُوا لِبَشَرَيْنِ مِثْلِنَا Zar vjerujemo ovo dvojici? Zar da vjerujemo Musa'u i Harunu? Oni su ljudi poput nas. I njihov narod nas obožava. Međutim, osnova za to kazivanje o oholosti je, draga braćo, ovo kazivanje. Osnova za kazivanje o oholosti je kazivanje o Iblisu i njegovoj sećdi, odnosno o njegovoj nepokornosti. I zato razmišljajte o ovom kuranskom događaju. I pogledajte da Allah subhanahu wa ta'ala kaže, da Allah subhanahu wa ta'ala, odnosno da Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže, da u džennet neće ući onaj u čijem srcu bude
zrno oholosti. I bojte se Allah subhanahu wa ta'ala. I razmišljajte o svojim djelima. I budite od onih koji će se pokoriti istini. Kada vidite negdje da je došla istina, bilo na čijem jeziku, prihvatite to. Ako vidite da je taj čovjek došao sa dva svjedoka, koji kažu to je ispravno, to je svjedok. Prvi svjedok je Kur'an, drugi svjedok je sunnet Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ako čovjek iz svoje slabosti ne može to da uradi, neka kaže to je moj grijeh, to je moja slabost, ali ću se boriti da to uradim kada mogu. Znam da je to istina, međutim sad iz neki možda razloga ne mogu. A bolest koja, to je naravno isto bolest, ali bolest koja je veća od toga jeste da tražiš opravdanje. I kaže, ma dobro, to je, znaš, ima i drugo mišljenje, ima i ovo, ima i drugo, i onda tražiš sebi opravdanje. Onda se igraš sa šarijatom, da Allah dželešanu sačuva. Uzimaš samo ono što tebi odgovara. I zato koliko ljudi ćete vidjeti da su uzeli pravac u svom životu, menhađ u svom životu, da kaže, uzimam samo što je najlakše. Istina da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam odabirao kada bi bile neke stvari dvije ispred njega, jedna lakša, jedna teža. Poslanik bi zabrao lakšu stvar. Poslanik bi zabrao lakšu stvar. Ali to ne znači, znači pogrešno je shvatanje da čovjek kaže, e sad imam mišljenje islamskih pravnika, jedno kaže ovako, jedno ja uzimam ono što je lakše. Možeš uzeti ono koje je lakše ukoliko su mišljenja koje su građene na ijtihadu. A nisu direktno uzeta iz Kur'ana i sunneta poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Međutim, sad da odbijaš hadisa poslanika sallallahu alaihi wa sallam koji su jasni, vjerodostojni u Buhari, u Muslimu, radi neke mišljenja. I zato sam rekao, danas ćete vidjeti ljudi da Allah dželešanu sačuva od takvog razumijevanja vire. Dođeš mu, kažeš mu hadis u Buhari, odbija taj. Kaže, valla ima uleme koje je rekla da je taj hadis daif. Dođeš mu hadis u Muslimu, valla ima uleme koje kaže da je to daif. I vidjet ćeš tako, kako govore, i to sam spominjao, našao sam, kažu, kada govori o jednom detalju sira Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam i o tome kako su ashabi učinili jedan prijestup za koji su ukoreni Kur'anu, kada govori o tim ashabima, kaže njihovo pagansko i kaže njihova razbojničke duše i nisu mogle da i odvrate da ne urade to. Znači, opisuje ashabe da su imali paganske razbojničke duše, da Allah dželešanu sačuva toga. Znači, to je sve radi takvog razumijevanja. Allahu subhanahu wa ta'ala. Dobro. Allah dželešanu nam sada ovdje kaže da ima ljudi koji uzimaju te šeitane za zaštitnike, iblisa i njegovo potomstvo. Jer džini se, iz ovog se vidi da se džini, znači, rađaju, žene i tako dalje, udaju isto kao ljudi. Da su oni jedan ummet koji Allah dželešanu stvorio, dao im određene odlike, dao im određene karakteristike, kao što je nama. Kao što je to nama da. U suri Fatir, u šestom ajetu te kuranske sure, Allah jalla šanuhu kaže inna šeitana lakum aduun fattakiduha aduha. Kaže, zaista vam je šeitan neprijatelj i vi ga uzmite kao neprijatelj. Zaista vam je šeitan neprijatelj i vi ga uzmite kao takvo. Uzmite ga kao neprijatelj. Dobro. Čovjek puno ovdje se postavlja pitanje, dobro, bo, zar to nije uopšte poznato da je šeitan čovjeku neprijatelj? Kako ću ja slijediti šeitan? Da, čovjek može da slijedi šeitana. Svako, da kažemo, padanje pod šeitanom uticaj, padanje na njegovim spletkama je slijedjenje šeitana. I zato čovjek vjernih muslima treba dobro da se naoruža jer mu to je petelj. Kako će se naoružati? Dakle, reći, prva stvar, da se naoruža ilmom. Da se naoruža čime? Da se naoruža znanjem. I zato prva stvar, jer da kažem, osnova za neprijateljstvo protiv šeitana jeste da traži znanje. Jeste znanje. I sada pogledajte. Naprimjer, zar nije od šeitanovi spletki da čovjek, naprimjer, kada hoće da uradi neki hajr, da mu dođe i nagovara, ma nemoj to sada učiniti. Ostavi to za sutra. Međutim, čovjek zna da treba da požuri sa činjenjem dobrih djela i da nema toga ostavljanja za kasnije. Znači ima to znanje. Dođe mu šeitan kada hoće da učini teubu i kaže, ma ako učiniš teubu, bit će ti vako, čega će živjeti, koliko ljudi padne na tu spletku. Koliko danas ljudi, kada mu govoriš o istini, on vidi da je to istina. Međutim, kaže, dobro, kako ću ja onda živjeti? Od čega ću ja živjeti? La ilaha illa. Šeitan mu prišao sa vrata i ufatio ga na tu foru. Međutim, čovjek koji zna, vjerni koji se druži sa Kur'anom i sunnetom, kaže, zar će Allah subhanahu wa ta'ala ostaviti? Nije me Allah dželešanu ostavio gladno kada sam bio nepokoran, pa zar će me ostaviti gladno kada on postane pokoran? Znači, opet dolazi i to se prima. Zatim, na primjer, vesvese.
Koliko ljudi ima vesvese? I to je jedan problem. Znači, to je jedan problem danas uopšte omladine, problem danas ljudi koji imaju hiljadu neke vesvese. Znači, vidjet će ljudi uvijek, jesam li zaprest, jesam li opro, nisam opro. Znači, čućet će tu priča, znači, koje je nekada nama kada mi pričamo, smiješne su nam. Smiješne su nam. Međutim, to su, znači, to je bolest koji uzrokuje šeitan. Znači, vidjet ćete ljudi koji stane i gasuli se satima ispod tuša i nakon možda pola sata tuširan kaže, dobro, jel mi stvarno vode dodirno na svaki dio? Ne vidiš, možda ovaj ovdje nije. Pa ljudi kažu, joj, znači, bilo je, spominje se, znači, ljudi koji su dolazili islamskim pravnicima, bio je čovjek koji bi zaronio u vodu u Bagdadu, zaronio bi u Diđulu, izronio bi i sumnio bi da li se potpuno ogasuli ili nije. I došao jednome fakiv, jednom pravniku hanbelijskog mezheba, i rekao mi, kaže, ja tako uradim sumnju. I mu kaže, ti nisi nikako obavezan klanjati. Kaže, šta? Kaže, ti nikako ne trebaš klanjati. Kako bila ne trebam klanjati? Kaže, prvo je dignuto sa trojice. Kaže, jedan, ti je budala, lud, i ti, kaže, ti srednji. Kaže, zanoniš u vodu, i kaže, izađeš iz vode i kažeš, jeli, voda da taknula svaki moj dio. I kaže da je čovjek sada toga okani. I zato se kaže u predaj. Pa se ovaj hadis izabilježio imam Tirmizi, Ibn Mađe, mada oko njega ima govora. I zato kažem, prenosi se. Čak ima islamski učenjaka koji su rekli da ovaj hadis lažan. Međutim, veliki broj hadijske autoritete, a među ima i šeha Abdul Qadir, rahmatullahi alaihi, je rekao da u hadisu ima slabosti, da je hadis slab. I da ima neki drugi puteva koji podučavaju, koji pojačavaju taj hadis. I zato nećemo sa sigurnošću to pripisati poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, ali je njegovo značenje ispravno, a to je da se prenosi od Ibn Abbas da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, ali kažem, prenosi se da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, da se kaže, faqihun wahidun ashaddu ala shaytani min alfi abid. Kaže, jedan faqih, jedan učenjak. Ne mora to biti uvijek učenjak, nego osoba koja razumije vjeru, razumije propise vjere. Jedna osoba koja razumije propise vjere je teža šeitanu od hiljadu pobožnjaka. Od hiljadu pobožnjaka, u smislu pobožnjaka koji su pobožni, ali ne znaju propise vjere. Znači, jedna takva osoba je teža šeitanu da je zavede, da je okrene, nego hiljadu pobožnjaka. Jer pobožnjaku će doći i reći, na primjer, jesu li uzu abdest skroz? Ova će reći, što kaže kod nas ljudi, od viška glava ne boli, hajde da još jednom uzeti abdest. Pa ćemo opet doći, pa će reći, hajde još jednom uzeti abdest. Pa će tako ljudi početi pretjerivati u Allahu subhanahu wa ta'ala vjeri sve dok i to ne odvede, sve dok i to ne odvede u što? Dok i to ne odvede da im vjera postane poteškoća, da Allah dželle šanuhu sačuva. I zato vam kažem, ove stvari su problematične. I zato subhanahu šejh Jusuf ovdje, koji nam dolazio, koji ima svoju stolicu u haramu, više puta sam sa njim bio, baš zadnji put kad smo bili, vraćamo se zajedno iz harama, i dolazi mu čovjek tako sa vesvesom. Kaže še, a koliko puta uzmem abdest? I kaže, vazno sumnjam, imam abdest. Kaže še, imam sad jedan lijek za tebe. Kaže, sad otiđi i uzet ćeš, kaže, samo jednu čašu vode. Jednu čašu vode i sa njom ćeš uzeti abdest. Sa njom ćeš šta? Uzeti abdest. Sa koliko je došlo hadisu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa abdestima? Sa ovoliko. Ovoliko je vode čovjeku dovoljno da se obdesti. U djetinama, koliko? U desetinama litara. Kada otvoriš česmu, do kraja Allahu alam, 20 litara je najmanje stvar. Sa ovoliko vode je poslanik sallallahu alaihi wa sallam uzmao obdest. Kaže za imam Ahmeda da je uzmao obdest da bi se sakrivo da ga ljudi ne vide. Da ga obični svijet ne vide u smislu, da ne kaže vidi ga ne zna uzeti obdest. Sa toliko malo vode. Šije mu kaže uzeti ćeš jednu čašu vode, kaže znaš kolika je čaša, jer je sa njom ćeš uzimati vode, uzimati obdest i kaže klanjati. Ne moja razmišljati da izguzuje liz. I kaže onda mi sutra dođi i onda ćemo o tome pričati. Znači to su problemi, ali čovjek kada ima ilu, kada se vrati na te propise, kao što su, što ja znam, šariatska pravila, da su umljene, potiskuju objeđenje, i čovjek dođe, jesam li izgubio obdest, nisam, čovjek ima, znam, jednostavno to riješi. Znači matematički 2 plus 2 je 4, znači imam ovo pravilo, znam, poslanik sallallahu alejhi ve sellem me tako uputio, poslanik sallallahu alejhi ve sellem tako učinio, i to je to. U svakom slučaju, draga braćo, Allah subhanahu wa ta'ala nam ovdje kaže da su spletke šeitana slabe. Slabe su. Ali ljudima, znači ljudi koji znaju, znači oni znaju da su spletke šeitana slabe. Neki ljudi koji su džehlo, šeitan može da ih uzme.
I zato mi kažemo slabe, one jesu s jedne strane slabe, one su istinu slabe. Međutim, pogledajte, šejtan natjera ljude da se ubiju. Nisu slabe kada u pitanju, zbog čega? Zato što taj čovjek nema znanja. Međutim, čovjek koji se okiti znanjem Kur'ana i sunnata Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, za njega su spretke šejtana slabe. I zato kaže Allah subhanahu wa ta'ala, inna kejda šejtani kana da'ifa. Zaista ne, šejtanova spretka slabe. Allah dželle šanu nam ovdje govori, ko su ti šejtani? Ma ešhedtuhum khalaqa samawati wal ard. Nisam ih uzeo da budu svjedoci. A ima ljudi koji uzimaju, to jest daju prednost i odazivaju se tim njihovim vesvesama i njihovim pozivima. I kada te poziva šeitan da ostaviš nešto što je došlo u Kur'anu i sunnet, svako to tvoje odazivanje znači da si dao prednost šeitanu nad Allahom subhanahu wa ta'ala. I kako je loša ta zamjena. I ti kome dajete prednost, Allah dželešanu i mi je uzeo za svjedoke prilikom stvaranja nebeske zemlje. Jer Allah dželešanu je jedan jedini koji je stvorio. I na sudnjem danu, kada Allah subhanahu wa ta'ala kaže, pozovite te, sve te kojima ste činili širk, ojima koji ste činili to, koje ste obožavali, pozovite ih. Pa da vidimo će li imati šta pomoć. Fada'auhum, pa će ili pozvati. Fa nam jeste džibu lahum, ali im se oni neće odezvati. A na dnjalku su im zamolili, la ilaha illallah. Znači pogledajte, mušrici, molili se kome? Ti svojim kipovima. Koji napravili od kamena. Arape bi napravili božanstvo od hurmi, obožavaju ga kada ogledne pojedu ga. Na'udhu billahi ta'ala, i danas imate ljudi koji predstavljaju našu vjeru onakav kako ona nije. Pa predstavljaju na'udhu billahi ta'ala da to vjera širka. Pa pripisuju Allahu subhanahu wa ta'ala druga. Pa pozivaju i kažu, trebaš, može ti se desiti nešto ako ne uradiš to i to. Može ti se desiti nešto desiti ako uradiš to, to i to. Pa ljudi na'udhu billahi ta'ala upućuju dove muslimani koji klanjaju nekom drugom mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa kaže, ja ridžal Allah, to čitao sam svojim očima i čitali ste u knjigama, navodi se dova, podučavaju ljude da, da tako dove. Ja ridžal Allah, ja ridžal Allah, ainuna, ainuna, o Allah, vi ljudi, pomozite nam, pomozite nam. A'udhu billahi ta'ala, ako to nije širk, pa šta je širk? I zato nas u njem danu, ništa od toga neće biti. I zato, draga braćo, čovjek, ponovo ovdje vidimo, ilu, važno znanje. Znači, šta znači da se čovjek naoruža znanjem? Znanjem Kur'ana i sunnata Allahova poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I zato Ibn Kesir, rahmatullahi alaihi wa sallam, tefsiru, kada je tumačio onaj kur'anski ajet, zaista vam je i sure Fatir, zaista vam je šeitan neprijatelj, pa ga uzmite kao tako, kaže, molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učini od istinskih neprijatelja šeitana, slijedeći njegovu knjigu i sunnat njegovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Jer je to neprijateljstvo prema šeitanu. Da se držiš Kur'ana i sunnata Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I onda nas se ponovo vraća, ponovo nas Allah subhanahu wa ta'ala podsjeća na jedan od tih prizora sudnjeg dana. A to je kao što smo rekli, da će griješnici šta? Čekati i očekivati tu patnju. I zato kaže Ibn Kesir, rahmatullahi alaihi, samo to očekivanje patnje da je to patnje. I da radi toga Allah subhanahu wa ta'ala učini. Da toliko očekaju. Ne radi neke potrebe, na'udhu billahi ta'ala, nego da im to samo iščekivanje bude patnje. I zato je zabilježio Ibn Hibban i Hakim od Ebu Hurajre radijallahu ta'ala anhu hadis u kojem se kaže da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao wa innal kafira la yara jahannam wa yadhunnu annaha muwaqi'atuhu min masirati 40 sana. I zaista će nevjernik vidjeti vatru. Zaista će nevjernik vidjeti vatru. I znaće, bit će ubijeđen da će u nju upasti 40 godina prije nego što ne do nje dođe. Na razdaljinu 40 godina. Subhanallah. Zamislite te patnje. Prije samog dolaska u džahennem. Kada, to budu vidjeli, وَلَمْ يَجِدُ عَنْهَا مَصْرِفَ I znači da nema nikakvog skretanja, da neće moći nikako to da zaobiću. La ilaha illallah. Da nas Allah dželle šanuhu sačuva te patnje. I da nas učini od istinski sledbenika Kur'ana i sunneta. Jer kao što kažu islamski učenjaci, u komentaru o kuranskog ajeta kažu, zaista lijep govor, kaže da su njihova srca na dunjaluku skrenula, da su oni svoje srca na dunjaluku okrenuli prema Kur'anu, Allah Đelešanu bi dao da zaobiđu taj džahnem. Allah Đelešanu bi dao da zaobiđu taj džahnem. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas učini i da budemo od oni čija su knjiga vezana, čija su srca vezana za Allahovu knjigu, za Kur'an, za sunnata Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam.
أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه.